MMF produžio rok za ispunjavanje obaveza Bosni i Hercegovini do 31. marta, hoćemo li ispuniti uslove za novih 155 miliona maraka. Bosni i Hercegovini treba podrška u slučaju da bude izolovana, bit će suočena sa unutrašnjim sukobima, poručio Mladen Ivanić nakon trilateralnog sastanka sa predsjednicima Slovenije i Poljske. Kršćansko-demokratska unija njemačke kancelarke Angele Merkel pobjedila na regionalnim izborima u Saarlandu osvojivši 40% glasova. U Sjekovcu obilježena 25. godišnjica stradanja srpskih civila koje su ubile snage Republike Hrvatske i paravojne jedinice iz Bosne i Hercegovine. Dobro večer, gledate Dnevnik 3. Međunarodni monetarni fond našoj zemlji je do 31. marta produžio rok za ispunjenje obaveza. Nakon što je 24. marta istekao redovni rok, aktiviran je tehnički produžetak. Usvajanje novog zakona o akcizama, uslovi za nastavak aranžmana sa MMF-om i prilika našoj zemlji za novih 155 miliona maraka. Oni nisu naša vlast! MMF se krajem 2014. povukao zbog neusvajanja zakona o radu. Gotovo dvije godine kasnije pismo namjere MMF-a bilo je predmet ucjene entiteta zbog uslova za prihvatanje aplikacije za članstvo u Europskoj uniji. Ovaj put Bosna i Hercegovina ostaje u aranžmanu, iako se zna da će akcize biti veći zalogaj jer žele dijeliti i druge prihode da bi začepili budžetske rupe, a tu je zahtjev poljoprivrednika plavi dizel. Članovi fiskalnog vijeća kažu da su raspetljali gordijski čvor oko akciza, povećat će ih, a novac će usmjeriti na puteve. Neke se stvari moraju izanalizirati. Tu uopšte nema nikakvog konačnog ishoda, ali mi to danas i ne znamo. Dakle, ali smo spremni da otvorimo proces zato što smo spremni da otvorimo svaku temu gdje će nas ona dovesti. To ćete znati u vrijeme kad i mi budemo znali na osnovu analiza i naših razgovora. Ne vidim neke glasove, institucije ili pojedince koje bi u ovom trenutku trebali biti protiv kompletiranja svih obaveza vezi sa aranžmanom MMF-a. Premijerski sastanci izrodili su samo jednu informaciju, da je sve u rukama vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Koja je raspodjela ne žele otkriti jer se traži pravedniji model. Trenutno rade na osnovu privremene odluke iz 2009. pa tako federaciji pripada 59, Republici Srpskoj 39, a Brčko distriktu 2%. Vi znate da smo neki dan kada smo boravili u Banja Luci najavili da ćemo naredno sedmicu dvije riješiti pitanje akciza i zaista tad smo praktično postigli kompromis, ali ostale su još neke tehnički detalji koji smo međuvremenu riješili. Koji entitet je popustio, ne zna se, jer vijeće ministara nije razmatralo akcize zbog odsustva ministra financija sa sjednice. Biće svakako zanimljivo kad zakon dođe pred parlamentarce. Nećemo glasati za akcize koje se predviđaju da će doći u proceduru u parlament. Srpska demokratska stranka i niko iz Srpske demokratske stranke nije učestvovao oko razgovora o akcizama, to su radili vlade, federacije i Republike Srpske. Podsjetit ćemo da je novi zakon predložen u aprilu prošle godine dva puta obaran u državnom parlamentu. Oba entiteta očekuju da Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje ponovo predloži novo rješenje, a upravi čekaju entitete jer je prvobitni zakon izmijenjen i dogovoreno je da budu napravljena tri odvojena zakona o raspodjeli prihoda sa jedinstvenog računa, sistemu indirektnog oporezivanja i akcizama. Prebacivanjem vruće krompira očigledno se želi dobiti na vremenu, no problem je šta kad se vruć krompir ohladi. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić nakon sastanka sa predsjednicima Slovenije i Poljske, Borutom Pahorom i Andrejom Dudom u dvorcu Strmol u Sloveniji, rekao je da Bosni i Hercegovini treba podrška. U slučaju da bude izolovana Bosna i Hercegovina, bit će suočena sa unutrašnjim sukobima i razlikama, rekao je Ivanić. Bosna i Hercegovina kao dio šire porodice može, uvjeren sam, biti stabilna, spremna da prihvati pravila ponašanja, političkog djelovanja i igre koje je Europska unija razvila. Ja sam uvjeren da je to jedan bitan preduslov stabilnosti unutar Bosne i Hercegovine, a time vjerujem i na cijelom prostoru Balkana, posebno Zapadnog Balkana. Svijet. Kršćansko-demokratska unija njemačke kancelarke Angele Merkel pobjedila je na regionalnim izborima u Saarlandu, jednoj od najmanjih njemačkih saveznih pokrajina, osvojivši 40% glasova. Socijaldemokratska stranka Martina Schulza osvojila je 30% glasova. Effect.
Vidjeli smo zamah, Schulzov efekt, ali bezuspješan. Merkel je naša kancelarka. Ona radi odličan posao i treba nastaviti to učiniti. Pokazali smo da je Merkel jaka, mi smo jaki u saveznim državama, to je znak da ljudi imaju opet povjerenja u Merkel. To će se vidjeti i na predstojećim općim izborima. Iako je triumfovala na izborima za lokalni parlament u jednoj od najmanjih saveznih pokrajina Saarlandu, Demokršćanska unija kancelarke Angele Merkel nije osigurala većinu, pa jedino moguće rješenje nastavak velike koalicije sa socijaldemokratama Martina Schulza, njenog protiv kandidata na izborima za kancelara. Bio sam uvjeren da će nam rezultati biti slični, ali nakon prvih rezultata moram priznati da ne samo da nije tako, nego da je CDU jasno pobijedila na izborima u Saarlandu. Činjenica da nismo ostvarili svoj cilj večeras se ne znači da nećemo dostići naš cilj, a on je promjena vlade na saveznom nivou. U lokalni parlament Saarlanda ušle su i stranka Ljevice sa 13 i Alternativa za Njemačku sa 6% glasova. Međutim, stranka Zeleni, pokazavši trend pada popularnosti sa osvojenih 4,5% glasova, nije prešla cenzus. Izbori u Saarlandu, koji ima tek 800.000 birača, doživljavaju se i kao prvi veliki pokazatelj političkih odnosa u važnoj izbornoj godini u kojoj Njemci biraju i novi saziv Bundestaga. Stranka Građani za europski razvoj Bugarske bivšeg premijera Bojka Borisova pobijedila je na parlamentarnim izborima u toj zemlji. Pokazatelji su to preliminarnih nezvaničnih rezultata agencija koje su pratile izbore. GERB je osvojivši između 32 i 33% glasova dobio između 3 i 5% glasova više u odnosu na drugoplasiranu Bugarsku socijalističku partiju koja je osvojila 28% glasova. Nijedna od stranaka nije osigurala dovoljnu podršku da upravlja samostalno, pa će vladu najvjerovatnije kao i prije dvije godine formirati GERB i patrioti i reformatori. Sa novom premijerskom funkcijom Borisov će biti rekorder koji će upravljati zemljom i u trećem mandatu. Britanska policija u Birminghamu uhapsila je 30-godišnjeg muškarca osumnjičenog za pripremu terorističkih djela. On je 12. osoba uhapšena od početka istrage u napadu kod parlamenta u Londonu. 9 osoba je pušteno iz pritvora. Policija je izvršila i 15 pretresa na raznim lokacijama u istočnim i južnom dijelu Londona. Napad u kojem su ubijene 4 osobe je izveo Britanac koji je primio islam Halid Masud. Islamska država je preuzela odgovornost, a policijska istraga je usmjerena na to da li je Masud imao i saučesnike. Ponovo domaće vijesti. U Sjekovcu kod Bosanskog Broda obilježena je 25. godišnjica stradanja 9 srpskih civila koji su ubile snage Republike Hrvatske i paravojne jedinice iz Bosne i Hercegovine. Tokom marta 1992. godine u ovom nasilju ubijeno je 46 civila. Pred sudom Bosne i Hercegovine za ovo djelo osuđena je jedna osoba. Žrtve iz Sjekovca kažu nikada neće zaboraviti 26. mart 1992. godine kada su jedinice Hrvatske vojske uz paravojne jedinice iz okolnih naselja upale u Sjekovac i počele pretraživati kuće. Jalica Zečević te je noći izgubila svekra, muža i dva njegova brata. Ja njega molim, nemoj me ubiti, imam dvoj mali, nemoj me, on kaže ili život ili smrt ili da te silujem ili da te spasim čovjeka. I okrenu puške, ja nisam jadna ni trepla, on okrenu i srezana po mom Milan. Kao ni za većinu ratnih zločina u Bosni i Hercegovini, ni za ovaj vinovnike nije stigla zaslužena kazna. Žrtve su, kažu, uradile koliko su mogle. Tužilaštvo nije pokrenulo uopšte. Od 2001. godine kada smo predali Haškom tribunalu, Haški tribunal je predao tužilaštvu Bosne i Hercegovine, okružnom tužilaštvu, nisu ništa uradili po tom osnovu. Iako se mnogo očekivalo od regionalnog sporazuma o procesuiranju ratnih zločina, žrtve ne mogu biti zadovoljne urađenim. Imamo 2013. godine potpisan protokol o saradnji između tužilaštva Bosne i Hercegovine i Državnog odvjetništva Hrvatske. Međutim, to je samo mrtvo slovo na papiru. Do kraja marta 1992. u Sjekovcu je ubijeno 46 civila. Za ovaj zločin do sada je pred sudom Bosne i Hercegovine na 10 godina zatvora osuđen Zemir Kovačević. U popodnevnim satima u sarajevskom naselju Iliđa tri naoružana razbojnika izvršila su pljačku mjenjačnice. Otuđena je za sada neutvrđena suma novca, a za počiniocima se i dalje traga. U trenutku pljačke policajac koji se nalazi u blizini izdao je naredbe da odlože oružje, no jedan od izvršilaca je uperio pištolj u policijskog službenika, te je on ispalio hitac u pravcu izvršilaca koji su se udaljili sa mjesta događaja u Audiju, kazao je Irfan Nefić, portparol MUP-a Kantona Sarajevo.
Iako padavine u prosjeku rastu, efekat voda se umanjuje zbog sve češćih poplava i sušnih perioda. Upravljanje vodama bila je tema sesije Kruga 99, sa koje je poručeno da svake sekunde 1200 kubika vode ode iz Bosne i Hercegovine. Iskorištenost voda u razvijenim zemljama je u prosjeku 50-60%, a taj procenat u našoj zemlji je 1%. Vode kao prirodni resurs, kao privredni faktor razvoja Bosne i Hercegovine su apsolutno podcijenjene, odnosno skoro potpuno neiskorištene. Klimatske promjene kao takve utiču na i vodni režim, iako padavine u prosjeku rastu, ne blago, ali rastu, efekat tih padavina upravo zbog učestalih poplava i suša koje nose klimatske promjene je sve lošiji. Na inicijativu Međunarodnog pozorišnog instituta od 1961. godine 27. mart obilježava se kao Svjetski dan teatra. To je prilika da se javnosti predstave prednosti ove umjetnosti te istaknu problemi sa kojima se suočavaju pozorišta ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u cijelom svijetu. Mislim, pratim sve koliko mogu, vodim računa. Teatar od uvijek predstavlja mjesto susreta, mašte, razmjene ideja i njegova osnovna odrednica jeste sloboda u izražavanju, kako kreativnom, tako i onom koji se odnosi na govor o društvenim problemima. U Bosni i Hercegovini, kao i u cijelom svijetu, bitno se mijenjao, ali i susretao sa problemima. S jedne strane, mogli bismo reći da se primjećuju nesumnjivi pomaci, ali s druge strane, u nekim pozorišnim sredinama, nažalost, kao da smo se vratili u najmanju ruku u polovinu prošlog stoljeća u smislu poetika, profesionalnih produkcija. Kada govorimo o bosansko-hercegovačkim pozorištima, često se kao problem spominje i nedostatak publike. Ipak, da to i nije tako, dokaz su često rasprodane karte u pozorištima širom Bosne i Hercegovine. Kod nas se publika često krivi za sve što nije dobro u teatru, to je potpuno pogrešno. Iz iskustva igrao sam mnogo i u Bosni i Hercegovini i van Bosni i Hercegovini. Mi imamo divnu publiku ovdje u Sarajevu koja je pametna, koja odlično gleda predstave, koja posjećuje svaki događaj koji je vrijedan posjete. Malo je vrijeme da se mi pogledamo, ogledalo i da kažemo šta mi to njima nudimo. Eksperimentiranje kao pozorišni izraz, sadržajni repertoar mogli bi se nazvati pravim receptom, ne samo za održavanje teatarske umjetnosti, već i za napredovanje iste. Ipak, bez obzira na mnogobrojne probleme sa kojima se ovaj sektor kulture u Bosni i Hercegovini susreće, teatar se i dalje može nazvati uspješnom umjetnošću i kao takav sigurno će živjeti. Dječja fudbalska asocijacija nosilac je projekta Mini lige, koja je prvi put organizovana u 6 regionalnih centara širom Bosne i Hercegovine. Više od 2000 učesnika iz Sarajeva, Banja Luke, Mostara, Trebinja, Viteza i Sokoca borilo se za mjesto na finalnom turniru koji je održan u Sarajevu. Projekt DFA Mini lige omogućio je djeci iz Bosne i Hercegovine da se igraju, takmiče, druže, upoznaju i da shvate da imaju više sličnosti nego različitosti, što doprinosi osjećaju zajedništva i prijateljstva, te im je uveliko pomoglo sticanju iskustva igranja nogometa na turnirskim nivoima. Ovo za ovu djecu znači puno, da li će se oni opredijeliti da vide gdje su u ovom SM-u, da li će ići ka nekim profesionalnim afinitetima i isto tako i nama kao sportskim radnicima poslušati da vidimo njihove mogućnosti. Više od 2000 učesnika uzrasta od 8 do 12 godina borilo se više od 3 mjeseca za plasman na finalni turnir DFA Mini ligu prvaka, koja je održana danas u Sarajevu i na kojem su mjesto našle najbolje omladinske ekipe iz cijele zemlje. Iako su vremenski uvjeti malo pokvarili finalno takmičenje, sve je organizovano na veoma visokom nivou. Nisam vidio nigde incidenta, nisam vidio psovke, jer normalno je, ako ja želim da moje dijete napreduje, onda sam ja kao roditelj kulturan, normalan, i onda je na terenu i u društvu moje dijete kulturno i normalno. Pohvalio bi onaj organizatora, naravno terene i sve uslove što se nas danas zatekli, malo je vremenske prilike spokvarile, čitav ambijent, ali sve u svemu osjećamo se sjajno. Ukupan broj učesnika u čitavom projektu je bio oko 2000, 200 ekipa su igrali i ovdje su došli ovi najbolji pobjednici regija na teritoriji Bosne i Hercegovine. Takmičenja ovakvog karaktera veoma su bitna za razvoj nogometa u našoj zemlji, a možda baš neko od ovih dječaka u budućnosti napravi reprezentativnu karijeru. Jednu smo pobjedili, jednu smo izgubili i sada dalje ne znam što će biti.
Naravno. Branim, ja sam golman, volio bi da branim u Barceloni. Partner projekta bio je i Nogometni savez Bosne i Hercegovine, a za najbolje igrače i ekipe pripremljene su i prigodne nagrade. Gledali ste Dnevnik 3 u nastavku prognoza vremena. Ugodan ostatak noći vam želim. Sutra uglavnom sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar u Bosni slab do umjeren sjeveroistočnog smjera. U Hercegovini umjerena bura. Jutarnje temperature zraka od minus 3 do 8, a dnevne od 8 do 18 stepeni. U Sarajevu umjereno oblačno, najviša dnevna temperatura oko 10 stepeni. U utorak i srijedu pretežno sunčano. Meteorolozi prognoziraju maksimalnih 22 stepena na jugu zemlje. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.